Miodrag Lekić smatra da se u Crnoj Gori nastavlja sa simuliranjem normalnosti iako parlament ne funkcioniše. Zato premijerovu izjavu u Evropskom parlamentu da će Crna Gora za 5 godina biti spremna za članstvo u EU vidi kao neutemeljenu. Predstavnike Unije pita da li je ovakva Crna Gora njihov poželjan i pouzdan partner. Primjetno je da se razvija neki optimizam oko napretka u evropskim integracijama. U tom smislu je povod za ovo moje obraćanje i pitanje, dakle, instancama Evropske unije, dakle, prije svega delegaciji, šefu delegacije u Podgorici i ne samo njemu. Dakle, pitanje je da li stvarno ova neregularnost institucionalna sa krnjim parlamentom na čelu je partner Evropske unije i da li su mogući reformski integracioni procesi prema Evropskoj uniji sa takvim institucijama. Predsjednik Demosa zamjera premijeru i na, kako kaže, arogantnom nastupu pred evropskim parlamentarcima. Premijer Marković je juče saopštio onako opušten u Strasburu kao da se nalazi u krnjem parlamentu u Podgorici. Višak arogancije, manjak državničkog formata. I ono što je primjećeno, to je da se napada opozicija i gdje se bojkot parlamenta tretira kao neki opozicioni trik. Lekić vjeruje da istrajan bojkot Skupštine najjače povezuje opoziciju.